Razlika u zaradama između muškaraca i žena u Srbiji postoji, a podaci pokazuju da žene, iako imaju isti nivo obrazovanja i godine radnog iskustva, zarađuju oko 12% manje od muškaraca, izjavila je danas direktorka Fondacije za razvoj ekonomske nauke FERN Jelena Žarković-Rakić. FERN je u saradnji sa UN Women i ambasadom Kanade sproveo istraživanje o uticaju mera štednje na položaj žena u Srbiji, koje su predstavili danas na okruglom stolu. Računica je više nego jasna, razlika u zaradama između muškaraca i žena u Srbiji. Mi kao region ipak postoji ta razlika u zaradama između žene i muškaraca, čak i kada su žene i muškarci istog obrazovnog nivoa, i razlika u zaradama je nekih 12%. Dakle, one su u svim karakteristikama, imaju iste godine radnog iskustva, isti nivo obrazovanja i negde 12% zarađuju manje od muškaraca. To su recimo podaci za Srbiju. Kao razlog, žene za netraženja posla najčešće navode brigu o članovima porodice. Veliki broj žena je neaktivan. Šta znači neaktivan? One nemaju posao, ali ga ni ne traže aktivno. Naravno, tu je veliki deo žena koje su, naravno, penzionerke, pa one više ni ne traže, ali i vidimo veliki, recimo oko 350.000 ima žena, govorimo o Srbiji, koje su starosti između 25 i 54 godine, tako, to su one, one bi još mogle da doprinesu privredi, a koje ne rade. Rakić navodi da sličan jaz u zaradama između muškaraca i žena postoji u zemljama u regionu, dok je on prosečno manji u zemljama Evropske unije.